IMEP Independent Media Empowerment Program. Program osnaživanja nezavisnih medija. USAID-ov petogodišnji program IMEP novinarima i medijima nudi besplatnu pravnu pomoć. Program provodi aktivnosti obrazovanja urednika i novinara u oblasti građanskog prava i parnica. Osigurava fond za finansijsku podršku novinarima i medijima u određenom broju slučajeva. Te pravnu pomoć od strane iskusnih i kvalifikovanih advokata i advokatica u predmetnoj oblasti. A ko sve može aplicirati za besplatnu pravnu pomoć? Za besplatnu pravnu pomoć mogu aplicirati zaposleni ili nezaposleni novinari i mediji. Novinari i mediji koji su bili izloženi klevetama, nasilničkom ponašanju ili uznemiravanju. Novinari i mediji koji su bili izloženi politički motivisanim slučajevima klevete. Saznaj više na www.imep.ba. Ovo je USAID-ov program koji implementiraju CPCD i Otvorena mreža.